Predstojećeg vikenda na snazi će biti zabrana kretanja od petka od 18 časova do ponedjeljka do 5 ujutru, dok će za prvomajske praznike najvjerovatnije biti uveden trodnevni policijski čas. Konačna odluka o dužini zabrane kretanja koja će važiti sljedećeg vikenda još nije donijeta, ali je, po mišljenju struke, najracionalnije da se ne ugroze pozitivni trendovi pada broja zaraženih, tako je najrealnija opcija produženog policijskog časa od četvrtka 30. aprila od 18 časova do ponedjeljka 4. maja do 5 ujutru. Također preovlađuje i stav da se pitanje eventualnog ukidanja vanrednog stanja nađe na dnevnom redu tek poslije 6. maja. Mjere koje su donijete u borbi protiv pandemije COVID-19 donekle su ublažene, pa je tako zabrana kretanja radnim danima skraćena za 1 sat i sada traje od 18 sati do 5 ujutru. Također, najstarijim građanima dozvoljen je izlazak napolje 3 puta nedjeljno, utorkom, petkom i nedjeljom od 18 do 1 čas uveče, u trajanju od pola sata najviše 600 metara od mjesta njihovog stanovanja. Od utorka 21. aprila dozvoljen je rad poslodavcima poput automehaničarskih i vulkanizerskih radnji, obućara, krojača, hemijskih čišćenja, škola za obuku vozača, kao i poslodavcima iz oblasti trgovine na malo, kao što su knjižare, trgovci motornim vozilima, biciklima, nautikom, tehničkom robom i građevinskim materijalom. Druge radnje trebalo bi da budu otvorene od 27. aprila, ako imaju manje od 300 kvadrata. Riječ je o frizerskim salonima i salonima ljepote, teretanama, ali će za njih morati da bude obezbijeđena posebna zaštita. Za hotele, banje, tržne centre, međugradski saobraćaj, aerodrome, restorane i kafiće planirano je otvaranje između 3. i 10. maja. Članovi kriznog štaba za borbu protiv infekcije virusom korona upozoravaju da građani i dalje moraju biti na oprezu i maksimalno poštovati sva pravila kako bi se spriječilo da se epidemijska kriva izmakne kontroli i poveća broj zaraženih.